naučio, ostalo je, znači, ove unuče šitovi. Kao i svake godine, opština Bratunac finansijski podržava Drinsku regatu, a načelnik ove opštine ističe da je bezbjednost učesnika na prvom mjestu, te da će biti uključeni i pomoćni timovi u slučaju nezgoda. Ipak imamo veliki broj učesnika, ipak je to na vodi, tako da biće angažovana i vatrogasna jedinica, i medicinske službe, i ronilačke službe, kao i vodiči koji će obilježiti teren koji je kritičan zbog nekih stijena koja se nalazi na lokaciji Lonjina, odnosno Mihaljevića, Tegare. Organizatori očekuju da će ovogodišnja jubilarna regata okupiti veliki broj učesnika kako iz Bratunca, tako i iz susjednih opština u kojima živi veliki broj ljubitelja rijeke Drine, a najavili su i neke novine. Ove godine prvi put ćemo organizovati i spust za rafting, znači od mosta do Rajske plaže, gdje će biti za pobjednike dobre nagrade. Bratunačka regata biće održana 6. augusta 2016. godine. Učesnici će se spuštati maršrutom u dužini od 25 km. Nadamo se da će vrijeme poslužiti i organizatore i učesnike regate.